Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Vozač Mercedesa u petak uveče oko 22 časa vozeći neprilagođenom brzinom pokosio je 3 pešaka, a potom udario u automobile parkirane kod tržnog centra Supernova u Zagrebu i povredio još 2 ljudi. On je uhapšen, a jedna od povređenih osoba se bori za život. Portal Index.hr prenosi da je vozač Mercedesa divljao po parkiralištu tržnog centra i jurio autom dok nije udario u ljude koji su se nalazili na parkingu, a onda i u parkirane automobile. Nedugo posle nesreće stigle su hitna pomoć i vatrogasci. Jedna osoba se nalazila ispod automobila i oslobodili su je radnici hitne pomoći. Zagrebačka policija saopštila da je započela kriminalističku istragu i saslušanje 23-godišnjaka koji je izazvao ovu nesreću. Udarac je toliko bio snažan da su ljudi leteli više metara u vazduh, navode očevici.